Poštovani gledaoci, dobar dan. Pratite centralnu informativnu emisiju. Počinjemo sa najaktualnim informacijama za 3. oktobar. Dodik. Opozicija otišla u terorizam. Pomoć UNDP-a za 205 domaćinstava pogođenim poplavama 2014. Predsjednik Republike Srpske najavio razmatranje mogućnosti povećanja prosječne plate. Do kraja godine građani mogu promijeniti porodičnog ljekara, pedijatra i ginekologa. Uskoro počinje besplatan kurs engleskog jezika, program koji je pokrenuo grad Trebinje. Najmlađi Trebinjci u posjeti dnevnom centru za stare. U Trebinju je otvorena sezona lova. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik rekao je da ispaljivanje zolje na zgradu Agrama u Banja Luci predstavlja terorizam i potvrđio da u SDS-u postoji militantno krilo. Ovdje je napadnuta Republika Srpska, napadnuta je Banja Luka. Dok mi razgovaramo o tome kako povećati plate na 1000 konvertibilnih maraka, oni se bave terorizmom, rekao je Dodik za RTRS. I oni koji stalno pričaju nešto kako se bore protiv kriminala, korupcije u društvu, odjednom su ošli u terorizam. I apsolutno je jasno i postoji, ne može niko da odvoji taj čin od podrške koja je data njemu da to učini. Kao važan čovjek koji se često nalazi u društvu slikama sa predsjednikom SDS-a, sa tamošnjim povjerenikom Ektićem, ispaljuje zolju. Naravno, to je nepobitno utvrđeno. DNK je potvrdio sve. Mislim da će i ovih dana još neka lica biti isto tako saučesnici. Tome i sve će biti jasno. E sad ovdje vidimo, znači, zloupotrebu ukupno tog medijskog prostora, ali ovdje, što je jučer neko rekao, dobro, gospođa Cvijanović, da je ta politička mržnja tog kruga oko rukovodstva SDS-a otišla u terorizam i to je definitivno jasno. I to je žaljenje. Neverovatno, ja mislim da ljudi moraju u Banja Luci da razumiju o čemu se radi. I veoma jasno da pošalju poruku te vrste. Ovdje je napadnuta Republika Srpska, mir u Banja Luci. Mir se, znači, napao time što ispaljujete zolje. Dakle, mogli se očekivati daleko više da nije bilo efikasnog sistema koji smo djelovali. Dok mi razgovaramo o tome kako da povećavamo plate na 1000 maraka prosjeke, sam već okupio neku ekipu koja to radi i pravimo izračune i da vidimo da već od prvoga idemo sa povećanjem plata, kao što će da biti povećanje za prosvjetu, da povećamo i drugim sektorima, ali isto tako da obezbedimo da realni sektor putem smanjenja opterećenja za privredu, da povećamo nešto, da toliko povećamo plate u realnom sektor, kao što smo radili sa ovih 30 maraka povećanja. Evo čime se oni bave. On se bave terorizmom i potpuno je Lukač u pravu kada kaže da postoji jedno militantno terorističko krilo te političke partije. Pomoć u oblasti poljoprivredne proizvodnje, zapošljavanja i samozapošljavanja u Bosni i Hercegovini dobit će 205 domaćinstava iz 35 opština i gradova kao dio podrške područjima pogođenim poplavama 2014. godine, saopšteno je iz UNDP-a. Završen je izbor korisnika za ekonomsko jačanje u okviru programa za oporavak od poplava, navode u UNDP-u. Kroz ovaj program biće obezbeđeno stambeno zbrinjavanje 2800 lica, dok će socijalno i ekonomski najugroženije porodice dobiti priliku da, u skladu sa svojim kapacitetima i potrebama, obezbjede održive i stabilne izvore prihoda. Program vrijedan 15 miliona evra finansira Evropska unija sa 12,5 miliona evra u saradnji sa vladama Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine. Odabir korisnika programa vršen je putem javnog poziva koji je bio otvoren od 9. oktobra do 9. novembra 2017. godine. Nakon objave finalnih lista korisnika stambene komponente programa, sprovedena je analiza uslova života i potreba domaćinstava kako bi se odabrale porodice koje ispunjavaju uslove za podršku u vidu ekonomskog jačanja. Liste korisnika objavljene su na internet stranici UNDP-a Bosne i Hercegovine i na oglasnim pločama opština i gradova koji učestvuju u programu. Program za oporavak od poplava stambenog zbrinjavanja pruža podršku samoodrživom oporavku kroz sanaciju i izgradnju stambenih jedinica i ekonomsko jačanje socijalno i ekonomski ugroženih lica, čiji su domovi oštećeni ili uništeni u poplavama i klizištima 2014. godine.
Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik najavio je razmatranje mogućnosti o povećanju prosječne plate na 1000 konvertibilnih maraka odmah posle izbora. To bi u prosjeku značilo povećanje od 120 konvertibilnih maraka. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je gostujući na alternativnoj televiziji da je jedan od ciljeva odmah posle izbora povećanje plata. Istakao je da će rukovodstvo Srpske razmotriti mogućnost za postizanje ovog cilja. Dodik je rekao da su ove godine povećane i plate i penzije, te da je sljedeći cilj da prosječna plata u Republici Srpskoj iznosi 1000 konvertibilnih maraka. Predsjednik je posebno istakao važnost prijateljskog odnosa koji Republika Srpska ima sa Rusijom, te da je te odnose ključno očuvati, kao i zainteresovanost koju Rusija ima za Republiku Srpsku. Mnogo znao Republiku Srpsku i to se vidjelo i u njegovom nastupnoj priči koju je moglo da snimi svi mediji. Dakle, poznaje detalje o našem stanju, prije svega privrednih odnosa. I mislim da upravo to govori o tome da on se interesuje za Republiku Srpsku i ono što je važno, veoma važno, jeste upravo da taj interes ne prestane. I da mi moramo učiniti sve da se taj interes održi. I ja vjerujem da će to biti tako i u budućnosti. Pozicionirati se tako da imate jasan stav Rusije o nekom svom važnom pitanju, pogotovo ako on korespondira sa međunarodnim pravom. U našem slučaju sa Dejtonskim sporazumom, u slučaju Srbije sa rezolucijom 1244 Ujedinjenih nacija koje su Zapad ignorisao i dao mogućnost da se Kosovo kao navodno proglasi nezavisnom državom. A Rusija, kao što znate, podržava međunarodne odluke, a to je podržava rezoluciju 1244, nije priznala Kosovo, kao što nismo ni mi priznali. Prilika za Putinov dolazak u Banja Luku bit će posle gradnje Rusko-Srpskog duhovnog centra. Do kraja godine građani mogu da promijene odabranog ljekara porodične medicine kao i ginekologa i pedijatra i to bez navođenja razloga. Ovo je procedura koja se sprovodi svake godine, a osnovni cilj je da građani budu zadovoljni zdravstvenom zaštitom. Svake godine u predviđenom periodu od 1. oktobra do 31. decembra građani mogu da promijene ljekara. Kako su nam rekli u fondu, za sve zainteresovane koji iz bilo kog razloga žele da promijene doktora, najbolje je da to urade u ovom redovnom periodu, jer je tada i procedura najjednostavnija. Pacijent se obrate u nadležni dom zdravlja ili kod svog dotadašnjeg porodičnog ljekara, traže određene obrasce na kojima će popuniti da žele izmjenu porodičnog ljekara, ginekologa ili pedijatra i sa tim obrascima će doći u fond gdje će se verifikovati ta izmjena. U ovom periodu ne moraju navoditi razlog, znači bez ikakvog navođenja razloga zbog čega žele da promijene porodičnog ljekara, ginekologa ili pedijatra, to mogu učiniti od 1. oktobra do 31. decembra, a poslije toga postoji također mogućnost izmjene i porodičnog ljekara i ginekologa i pedijatra ako se dese određene okolnosti koje su naravno regulisane našim pravilnikom, a tiču se ili promjene mjesta boravka ili jednostavno ako pacijent ima neku nesuglasnicu sa ljekarom, on može, ako smatra da nešto trpi zbog toga, da promijeni porodičnog ljekara. U Trebinju ima 14 timova porodične medicine kao i jedan mobilni tim u Lastvi. Tokom protekle godine u Republici Srpskoj porodičnog ljekara je promijenilo 25.890 osiguranika, a ginekologa i pedijatra 12.116. Na nivou naše regije, kako je istakla Lakić, pacijenti rijetko mijenjaju ljekara. Kvote koje doktori imaju za broj pacijenata koji liječe uglavnom su popunjene. Pacijenti koji žele da mijenjaju porodičnog ljekara, znači ne mogu da se prijave kod porodičnog ljekara koji već ima utvrđen broj po pravilniku pacijenata koje treba da ima. Znači ako jedan ljekar ima 2000 pacijenata i koji neće izmjenu, koji su njegovi stalni pacijenti, on ne može primiti nove pacijente, a oni pacijenti koji nisu zadovoljni dosadašnjim svojim ljekarima, porodičnim, mogu da traže promjenu porodičnog ljekara u neki od timova koji ima dovoljan broj mjesta slobodnih. Iz fonda apeluju da svi oni koji žele da promijene ljekara, ginekologa ili pedijatra učine to što prije, pošto se ugovori o finansiranju zdravstvenih ustanova potpisuju na kraju godine. Zato je potrebno da se zna koliki se broj pacijenata prijavljuje u određenu zdravstvenu ustanovu primarnog nivoa,
to jest u domove zdravlja. Jedan od programa koji je pokrenula gradska uprava jeste besplatan kurs engleskog jezika za srednjoškolce. U toku je testiranje djece kako bi se provjerio njihov nivo znanja. Nadležni očekuju da časovi kursa krenu uskoro. U skladu sa strategijom da je porodica temelj društva, grad Trebinje pokrenuo je čitav niz programa. U posebnom fokusu su đaci kao najproduktivniji dio društva, a sve sa željom da se ova populacija zadrži u našem gradu i bude nosilac cjelokupnog društvenog razvoja. Pored stimulisanja nadarenih učenika i studenata, đaka bez roditelja i onih koji žive u ruralnim sredinama, grad Trebinje pokrenuo je i besplatan četveromjesečni kurs engleskog jezika. Imali smo na umu da oni prošire svoja znanja da na adekvatan način odgovore zahtjevima tržišta, jer to se ispostavilo, znači imamo feedback, vodimo i analizu šta su to ključni faktori razvoja, šta su metači u razvoja, i motivisani sa tim raspisali smo u avgustu mjesecu, 10. avgusta raspisali smo taj javni poziv na kome su mogli da konkurišu, da učestvuju učenici 3. i 4. razreda četvorogodišnjih srednjih škola i učenici 2. i 3. razreda trogodišnjih srednjih škola. Prije svega smo željeli da se fokusiramo na i da damo prvenstvo onim učenicima koji dolaze iz porodica gdje su roditelji nezaposleni ili djece bez jednog ili oba roditelja, znači njima smo dali prednost. I u tom smislu prijavilo se 40 aplikanata, od kojih je komisija, znači formirana jedna komisija koja je pregledala sve te aplikacije i ustanovila da 32 ispunjavaju uslove. Znači, usto je bila i dovoljna potvrda o redovnom pohađanju nastave. Kako su istakli nadležni, ovo je prepoznato kao važna oblast u koju se mora ulagati, s obzirom da je jedna od strateških grana razvoja našeg grada turizam. Uskoro se očekuje i početak kursa. U tom smislu smo i već znači raspisali bili i tender, odnosno na kojem je izabrana Britanika, škola za edukaciju, sa kojom smo sklopili ugovor. Vrijednost ugovora je 4.500 maraka. Nadam se da će ovo biti potpuno jedno opravdano ulaganje, da će učenicima proširiti znanja koja će oni koristiti svako u svojoj branši i da ćemo i doprinijeti razvoju turizma. Sljedeći, pošto je to četveromjesečni kurs, sljedeći potez jeste da se izvrši testiranje, znači to bi trebalo uskoro očekivati, da se izvrši testiranje radi evidentiranja znanja postojećeg i radi svrstavanja u određenu grupu da bi mogli kvalitetno da prate tu edukaciju. Nadležni kažu da neće na ovom stati. Ulaganje u obrazovanje i djecu jeste ulaganje u budućnost. U sklopu obilježavanja Nedelje djeteta najmlađi Trebinjci danas su posjetili Dnevni centar za stare. Druženje uz pjesmu i dječji smijeh uljepšao je dan našim najstarijim sugrađanima koji su mališanima priredili prigodan doček. Susret dvije generacije, najmlađi i najstariji sugrađani, postalo je tradicionalno druženje uz muziku, smijeh i pokoj i slatkiš, dani ispunjen emocijama i najljepšim utiscima. Mališani su nam predivni, predivni, pa šta djeca mogu privijediti nešto lijepo, stvarno, oni su fini inače. I evo, drago nam je, svake godine ovako, prvo održimo naš starački ta dan, staraca, pa onda djeca nam dolaze, mi kod djece, nosimo nekakve poklončiće, oni nama, mi njima i tako, razmjerno sve, ali predivno, imamo fino osobe što je najvažnije, nama je drago ovdje doći, lično meni, ja ne znam gdje bi pošla kad ne bi ovdje došla. U vrtiću za stare, kako Radojka zove Dnevni centar, bili su i vrtići i osnovne škole.
Mališani kod svojih kuća imaju bake i deke, pa im je susret sa najstarijim sugrađanima dio svakodnevnice. Ipak kažu, ovo je posebno druženje. Mi smo došli ovdje da dovedemo stare ljude, da im pokažemo kako su ova naša djeca dobra i kako znaju da pjevaju, da im poklonimo neki mali poklon. Učitelji i vaspitači kažu, ovo je jedan od tradicionalnih druženja i želja je da djeca od malih nogu razvijaju empatiju prema starim licima. Svake godine dolazimo, djeca recituju, pjevaju pjesmice uz vesele stare osobe. To je jedna pozitivna energija gdje se znači susreću djeca i stari. U sklopu obilježavanja nedelje djeteta mališani će sutra posjetiti gradonačelnika Trebinja, a centralna manifestacija planirana je u petak u 10 časova i 30 minuta u kulturnom centru Trebinje. Prilikom nove lovne sezone ozvaničen je u Trebinju. Prilikom posjete lovačkom udruženju Leotar saznali smo detalje o planovima za predstojeću sezonu. Predsjednik lovačkog udruženja Leotar Janko Šekarić predstavio nam je detalje otvaranja sezone, druženja te planova koji su spremni za predstojeću sezonu. Ove godine je lov prvi put otvoren na divlju svinju 1. septembra, to nije do sad bilo. Ali eto, tako je. Lov na zeca i lov na zeca je otvoren sad 1. oktobra. Smo u nedjelju imali jedno druženje fino, na nekolika mjesta smo se družili, baš dobro lova nešto nije izlazilo, više smo se odružili nego što smo lovili, ali dobro, sve u svemu se fino završilo. Predsjednik udruženja je istakao pažnju koja će biti posvećena novoj, modernijoj opremi u lovu, koja će biti izuzetno važna za razvoj i promociju lovačkih potencijala Hercegovine. U lovačko udruženje Leotar uskoro stiže nova oprema poput hranilica, videonadzora i sl. Šekarić ističe da su i lovci iz njihovog društva više posvećeni savremenim stilovima lova nego onim koji su praktikovali stari lovci. Trebali bi da dobijemo ovih dana 5 ovih hranilica novih automatskih i normalno i 5 kamera. Već mi imamo hranilice, ovdje vidite gdje su ucrtane u lovištu, imamo i nekoliko lokve, imamo i 2 čeke visoke, tako da lovište je baš opremljeno onako kako treba. Šekarić ističe da je prilično zadovoljan poštovanjem pravila u trebinjskim lovištima, uslovima u udruženju kao i organizacijom. Da bi sezona i uspjeh društva bili na još zavidnijem nivou, lovačko udruženje ima i lovočuvara koji profesionalno nadgleda lovce, odnosno pravila koja moraju da se poštuju tokom lova. Šekarić je izrazio zadovoljstvo zbog odsustva rivaliteta u odnosu na druga lovačka udruženja u Hercegovini te čestim druženjima i saradnjom sa njima. A kakvo nas vrijeme očekuje u narednim danima, saznaćemo od koleginice Kose Zotović. U Republici Srpskoj i Federaciji Bosne i Hercegovine danas tokom dana i popodne pretežno sunčano vrijeme i toplije uz malu ili umjerenu oblačnost. Jedino na istoku će biti više oblaka i sunčanih intervala. Vjetar slab sjevernih smjerova, najviša dnevna temperatura od 16 do 22, na jugu Hercegovine do 25. Vrijeme sutra ujutru prohladno i pretežno vedro oko rijeka i po kotlinama magla. Tokom dana sunčano i prijatno toplo uz malu do umjerenu oblačnost. Vjetar slab do umjeren istočni i prolazno tokom dana pojačan. U Hercegovini umjerena do jaka bura, u Dinaridima jak sjeveroistočni popodne vjetar u slabljenju. Minimalna temperatura vazduha od 3 do 8, na jugu do 12, u planinama oko nule. Najviša dnevna temperatura od 17 do 22, u planinama od 13, na jugu do 24 stepena Celzijusa. To su bile najvažnije vijesti za danas. Hvala vam na pažnji. Pratite nas i sutra u isto vrijeme. Prijatan dan.